Opština Pirot je ove godine u Fond za razvoj poljoprivrede izdvojila 42 miliona dinara, a od tog iznosa 35,5 miliona dinara su direktne subvencije poljoprivrednim proizvođačima. Iznos sredstava koje su odvojene u Fondu za razvoj poljoprivrede je isti kao i 2014. godine. I jednostavno nismo imali mogućnosti da povećamo ova sredstva, mada primjećujemo prema interesovanju poljoprivrednih proizvođača da bi i daleko veći iznos sredstava u Fondu za razvoj poljoprivrede mogao da se potroši na pomoć u razvijanju poljoprivredne proizvodnje na području opštine Pirot. Opština je raspisala konkurs i odredila kriterijume ko može da dobije pomoć iz ovog fonda. Ovi kriterijumi se donekle razlikuju od kriterijuma koji su bili u prošloj godini, jer ove godine prvi put Ministarstvo poljoprivrede preko Uprave za agrarna plaćanja će imati evidenciju koji poljoprivredni proizvođači i koja poljoprivredna gazdinstva su dobili i subvencije od lokalnih samouprava, znači od opštine Pirot, tako da smo primenjivali kriterijume koje je tražilo Ministarstvo poljoprivrede. Mi smo raspisali konkurse, znači za obnovu poljoprivredne mehanizacije, za navodnjavanje, subvencije za osiguranje useva životinja i plodova, subvencije za povrtarsku proizvodnju, za voćarsku, za pčelarstvo, ovčarstvo, za svinjogojstvo, subvencije za govedarsku proizvodnju i subvencije za opremu za mužu i subvencije i finansiranje kamate za kredite koje uzimaju naši poljoprivredni proizvođači. Za ove subvencije vlada veliko interesovanje poljoprivrednih proizvođača iz Pirotske opštine. Do sada, do jutros, ovo su najnoviji podaci, ukupno se javilo 204 poljoprivrednih proizvođača koji su konkurisali i da kažem da su naši poljoprivredni proizvođači do sada uložili 17 miliona i 772.000 dinara, a lokalna samouprava kroz subvencije njima je isplatila 8 miliona i oko 690.000 i ponovo je najveće interesovanje, bez obzira što su se promenili uslovi za obnovu poljoprivredne mehanizacije. Znači, do prošle godine je u obzir dolazila i polovna poljoprivredna mehanizacija kupljena u ovlašćenom servisu sa fiskalnim računom. Ove godine je kriterijum da mora da bude nova poljoprivredna mehanizacija. Bez obzira i na to, znači, naši poljoprivrednici su uložili skoro 10,5 miliona u kupovinu nove poljoprivredne mehanizacije, a opština im je do sada isplatila oko 3 miliona i 700.000 dinara subvencija i javilo se 79 korisnika. Znači, skoro jedna trećina korisnika subvencija je za po konkursu za nabavku i obnovu poljoprivredne mehanizacije. Prema rečima Popovića, najveće interesovanje je za obnovu poljoprivredne mehanizacije.